Përshëndetje, unë jam Klotilda Davani, Shqipëria do të bëhet pjesë e BE-s në vitin 2015. Po mom mišljenju, mislim da Srbija će da se približi, odnosno da se priključi Evropskoj uniji za nekih 8 do 10 godina. Zovem se Angel, dolazim iz Hrvatske i moja zemlja će postati član Evropske unije 2013. godine u 7. mjesecu. Jam Ljeridona Ponošecinga, Kosova, besoj që Kosova do të hynë Evropë në vitin 2020. Dobar den, moje tu ime e Sreten Koceski, doađam od Makedonija. Se nadevam deka Makedonija naskoro će se pridruži na evropskoto semistvo i se nadevam deka do 2015. nije će videme zemlja členka na Evropskata unija. Ja sam Stanka Parać Damjanović iz Srbije. Verujem da će Srbija biti član Evropske unije u narednih 10 godina. Ne znam da mogu naći jedan datum, uopšte ne imam nikakvu pretpostavku o tome kada Bosna i Hercegovina mogu ući u Evropsku uniju. Po mojem mišljenju, Crna Gora će ući u Evropsku uniju između 2018. i 2020. I to je optimističko mišljenje, optimističko stanovište. Shëndetje, jam Teuta nga Kosova, unë mendoj që Kosova do tjetë pjesë e bashkimit e Evropian në vitin 2020. Saša Marinkov iz Srbije, pretpostavljam 2020. Hrvatska već ima datum za ulazak u Evropsku uniju, 1.7.2013. Nadam se da će to biti tako. Vjerujem da će Crna Gora postati članica Evropske unije do 2020. godine. Ja sam Slađan iz Bosne i Hercegovine, mislim da će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju 2023. godine. Kështu që nëse do flas në termat e shoqërisë civile, njerëzve, ndjesive që ata kanë, mendoj se Shqipëria është gati që nesër për të bërë pjesë EU-së. Mislim da Makedonia nema da bide vo Evropskata unije pred 2015. The countries of the Western Balkans will become members once we start working together for this joint goal.